Trenutna epidemiološka situacija u opštini Teslić je povoljna, bruceloze kod ovaca nema. Međutim, ta situacija nije sjajna u opštinama Federacije BiH koje graniče sa Teslićem, jer su već registrovani slučajevi oboljelih. Primjera radi u Tešnju 23. Veliki broj oboljelih ovaca, od koje su već neke eutanazirane. Epidemiolog Doma zdravlja dr. Stojan Smiljanić kaže da su prema njegovim saznanjima u Dobojskoj bolnici ovaj mjesec liječena dva pacijenta od bruceloze, ali trenutno tamo nema ležećih pacijenata, a na UKC-u Republike Srpske su još dva za koje se sumnja da imaju brucelozu. Jedan je sa teritorije opštine Teslić, on je liječen u Dobojskoj bolnici, trenutno je otpušten i prema mojim informacijama konzumirao je neprokuhano mlijeko, sad nisam siguran da li od kozije, da li od ovce, sa prostora Zeničko-Dobojskog kantona. U graničnim opštinama Tešanj, Žepče, Zenica i Travnik, odnosno u Zeničko-Dobojskom i Srednjem Bosanskom kantonu, oni trenutno imaju veliki broj oboljelih jedinki što se tiče ovaca i veliki broj oboljelih ljudi. Trenutno, prema mojim podacima, u Zeničkoj bolnici hospitalizovano je 30 pacijenata koji se liječe od bruceloze. Iako u Tesliću nije bilo slučajeva bruceloze kod životinje ovoj godini, predostrožnosti radi obnovijada, čiji je cilj promocija stočarstva i turizma, koju već 5 godina zaredom na Vučijoj planini organizuje opština Teslić i turistička organizacija, ostaje otkazana. Imajući u vidu o kakvoj teškoj bolesti se radi, a da širenju bolesti pogoduju miješanje zdravih i bolesnih životinja i da su sirovo mlijeko i drugi mliječni proizvodi najvažniji izvor infekcije za ljude, sve odluke i preporuke su donesene u interesu zaštite ljudi i životinja na našoj opštini, a i u Republici Srpskoj. Ne želimo dovesti ni jedan život u opasnost, pa stoga evo donijeli smo odluku da se ove godine obnovijada neće održati. Pored obnovijade imali smo još jednu manifestaciju koju smo trebali održati, to je cicarijada, ali sličnost je ista i tako da smo odlučili da cicvarijadu isto nećemo održati ove godine. Kažu da nemaju saznanja da li neko pokušava da uprko svim upozorenjima organizuje neku drugu obnovijadu, te da bi organizator takve manifestacije kogod bio morao da pribavi odobrenje opštine Teslić.